Biće interesantno i čuti odluku žirija koji treba da proglasi najboljeg boksera na ovom turniru. Da podsjetimo, žiri predstavljaju Said Čopa, direktor i selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine, dr. Samahudin Davubašić, gospodin Mustafa Demir, zatim gospodin Esad Džemat, ministar unutrašnjih poslova u Sarajevskom kantonu Ismet Dahić i nekada izvanredni bokser Aziz Salihu, osvajač bronzanih medalja na olimpijskim igrama i na svjetskim šampionatima, zatim na mnogobrojne medalje na velikim međunarodnim turnirima i da ne nabrajamo dalje. Bitno je da od ovog žirija saznamo ko će biti najbolji bokser na ovom turniru. Posljednju borbu na turniru, borbu u teškoj kategoriji, u ringu će voditi sudija Franjo Golubić, AIBA sudija iz Hrvatske, a bodovne sudije su Husein Čamđić iz Hrvatske, naš AIBA sudija Mirsad Husić, zatim Filip Šoven iz Francuske, AIBA sudija iz Slovenije Franc Stramšek i ABA sudija iz Ljubljane Marijan Avguštin. Očekuje se početak borbe. U plavoj majici Mirko Filipović, hrvatski reprezentativac, izvanredan bokser u ovoj kategoriji, a u crvenoj Jasmin Sejdinović, predstavnik naše zemlje, član Jasmin Sejdinović, Bosna i Hercegovina, Mirko Filipović, Hrvatska. Mirko Filipović do sada imao 55 borbi, 48 puta pobjedio. Dvostruki je prvak Hrvatski i pobjednik na mnogim međunarodnim turnirima. Opomena našem bokseru. Jasmin Sejdinović u početku dobro boksuje, koristi svoje duže ruke. Trebao bi još malo brže da se kreće, da izbjegava ovakve duele sa velikim udaračem Mirkom Filipovićem. Opomena Filipoviću zbog saginjanja. Polovina prve runde u posljednjoj borbi u super teškoj kategoriji. Mislim da bi bilo dobro za Sejdinovića da podigne ruke, drži dosta nisko gard, na taj način želi da se oslobodi, da brže direktima pogađa Mirka Filipovića. On ima duže ruke i zaista do sada uglavnom i polazi za ruku. Kraj prve runde u borbi u teškoj kategoriji. Dosta hrabro i dobro se borio Jasmin Sejdinović u prvoj rundi. Zaista bi bilo veliko iznenađenje da pobjedi Mirka Filipovića, ali bi bilo i veliko zadovoljstvo za sve ljubitelje boksa u našoj zemlji. Bilo bi sjajno da se pridruži Sarajlijama Mirsadu Majstoriću i Enesu Pešteku, koji su pobjednici u svojim kategorijama na ovom turniru.
A vidjet ćemo ko će biti proglašen u zaista velikoj konkurenciji za najboljeg boksera i osvojača velikog trofeja Agija Turajlić. Na ovom turniru je učestvovalo zaista nekoliko izvanrednih boksera, bilo je odličnih borbi i u četvrtini finala i u oba polufinalna dana i Žili ima veliki posao. Treba istaći da je naš Mirza Majstorić ostvario 3 velike pobjede. On je pobjedio ukrajinskog boksera Olega Krutka, zatim Francuza Inala Musaroa i u finalu Filipa Palića i ostvario zaista impozantan rezultat, kao i Enes Peštek, koji je javna opomena za Mirka Filipovića, prednost od sigurnih 2 poena za Jasmina Sejdinovića. Htio sam reći da je Enes Peštek pobjedio klasičnim nokautom atraktivno Velimira Listešu iz Hrvatske, a zatim i Esmira Kutlića je pobjedio u polufinalu, tako da i on može da konkuriše. A sada javna opomena Sejdinoviću zbog držanja. I evo jedan nezgodan udarac Mirka Filipovića. Do sada Jasmin Sejdinović dobro boksuje. I evo vidjeli smo pogodi Sejdinović jednim lijevim aperkatom, što i nije njegovo oružje, ali evo vidimo sve bolji i bolji. Zaista ovo bi bio još jedan veliki uspjeh. Pogađa Filipović, ali uzvraća i Jasmin Sejdinović. Još 20 sekundi do kraja druge runde. Vidjet ćemo kako su sudije bodovale prve 2 runde. Po mojim procjenama izjednačena borba. Mislim da je Jasmin Sejdinović u prvoj rundi, pa i početku druge, više pogađao svojim direktima. Ali zavisi kako bodovne sudije. Sada je bila razmjena po jedan čisti udarac. Ako su trojica sudija bodovala istovremeno, onda su oba boksera zabilježila po 1 poen. Uostalom, vidjet ćemo kako to izgleda na ekranu kompjutera. Tu je naš Anton Kroupa koji će nas brzo o tome obavijestiti. Kao što sam i pretpostavljao, poštovani gledalci, Jasmin Sejdinović vodi 1 poen, 4:3. Za sada sjajan uspjeh još jednog našeg boksera i ovdje mora se priznati veliko iznenađenje. Mirko Filipović je slovio kao favorit u ovoj borbi i borbeni, hrabri Banovićanin Jasmin Sejdinović se odlično bori. On je i dobro savjetovan iz ugla od svog trenera Zajma Numanovića i trenera reprezentacije Mije Andrića i do sada i taktički dobro vodi borbu. Pokušava da robustnog i snažnog Mirka Filipovića drži na distanci, pogađa direktima i kao što vidimo, to su sudije i dobro vidjele i dobro zabilježile i on vodi 4:3. Treća runda, pretposljednja runda ove borbe. Da vidimo opomena interna za Filipovića. Izgleda da i odličan kontra udarac Jasmina Sejdinovića. Izgleda da Mirko Filipović pomalo gubi koncentraciju, postaje nervozan, što može biti prednost za našeg boksera. To je samo krvarenje iz nosa kod Jasmina Sejdinovića i ne bi trebalo da mu predstavlja neke veće probleme. Odlično, Jasmin Sejdinović boksuje i u početku treće runde. Bravo Jasmine i samo nastavi tako. A sada jedan nezgodan direkt Filipovića. Teška borba u super teškoj kategoriji.
Još jedna intervencija sudije Franje Golubića, još jedno brisanje nosa našem Jasminu Sejdinoviću. To u svakom slučaju samo može da nam pomogne, da ga odmori i da spriječi da krvarenje iz nosa stvara probleme kod dižanja. Odlično, odlično, Jasmine, samo tako, samo lijevi, desni direkt, odlično. Odlično, Jasmin koristi svoju prednju desnu ruku, kako to kažu bokseri u svom žargonu. On tom rukom i skuplja poene, evo vidite. Ajde, koncentriše Mirka Filipovića. Bravo, Jasmine Sejdinoviću. Još jedna intervencija Franje Golubića, on briše krv Jasminu Sejdinoviću, neka radi to dobro. Odmara pomalo našeg boksera, do duše odmara i Mirka Filipovića. Još jedan precizan udarac koji možda se i ne bilježi, ali zaustavlja nalete Lobusnog Filipovića. Da vidimo, sudija bi mogao opomenuti obojicu boksera. Do sada odlično boksuje Jasmin Sejdinović. Još 18 sekundi do kraja treće runde u kojoj nadajmo se Sejdinović, ako ništa, bar zadržava prednost koju je imao poslije prve dvije runde. Bravo, Jasmine. Kraj treće runde. Aplauzi u Sarajevskoj skandeli našem super teškaču. Zaista izvanredna borba Jasmina Sejdinovića. Potrebno je sada da ga treneri dobro osluše, da prihvati njihove savjete i privede ovu borbu kraju. Ja se nadam da je bilans kod sudija pozitivan za našeg boksera i volio bih da čujemo kakvo je stanje. Jasmin Sejdinović i u ovoj rundi ostvario još bolju prednost. On vodi 3 poena tri poena više protiv Mirka Filipovića i zaista bi trebao sada samo da rutinski privede borbu kraju i sačuva ovu prednost i na taj način još jedan naš bokser bi ostvario veliki uspjeh. Veliki uspjeh. Jasmin Sejdinović je u polufinalu pobjedio Primislava Dimovskog iz Makedonije, a Mirko Filipović je imao 2 borbe. U prvoj borbi je pobjedio Omera Nargalića, člana bokserskog kluba Ilića, a u polufinalu Rumuna Valentina Marinela, ali danas je naišao na tvrd orah koji se zove Jasmin Sejdinović iz Banovića. Jasmin je još minut i 42 sekunde borbe. Interna opomena Jasminu Sejdinoviću zbog saginjanja. Do sada sudija iz Hrvatske Franjo Golubić izuzetno korektno vodi ovu borbu u super teškoj kategoriji. Uostalom, kako i dolikuje sudiji takvog iskustva i najvećeg sudijskog zvanja. Izvanredni Jasmin Sejdinović pogađa 2 puta. Mirko je uspio vratiti jednom, evo 2 puta. Pa ako i tako nerešeno, Jasmine, samo nastavi tako. Još minut borbe u super teškoj kategoriji. Još minut dijeli Jasmina Sejdinovića od velikog uspjeha. Izvanredna 2 udarca Sejdinovića. Jasmin je još 15 sekundi izdrži i zabilježit će sigurno najveću pobjedu u svojoj karijeri. Još 5 sekundi, još 4, 3, 2, 1, broji cijela skenerija.
Bravo Jasmine Sejdinoviću, kralj borbe u super teškoj kategoriji. Vidjet ćemo šta će reći bodovne sudije, ali mislim da tu neće biti dileme. Jasmin je bio ubjedljiv u posljednjoj rundi. Jednostavno mislim da je čak i deklasirao u posljednjoj rundi iskusnijeg i poznatijeg protivnika Mirka Filipovića. Poštovani gledalci, molimo vas da ostanete. Ostaje još da vidimo proglašenje pobjednika u super teškoj kategoriji. Jasmin Sejdinović je u ovoj borbi pobjedio 8:5. Još jedan sjajan uspjeh naših boksera i velika pobjeda Jasmina Sejdinovića od strane boksarskog kluba iz Banovića. 8:5 za Jasmina Sejdinovića i vidjet ćemo sada još šta će reći i sudijski žiri. Očekujemo da čujemo odluku žirija koji treba da proglasi i najbolje boksere, a ovo je proglašenje najboljih u super teškoj kategoriji. Bokserskog saveza Bosne i Hercegovine. Prvo mjesto, zlatna medalja, Jasmin Sejdinović, Bosna i Jasmin Sejdinović je Hercegovina. najbolji u super teškoj kategoriji, on je osvojio zlatnu medalju, a medalju će mu predati Bahrija Kudumović, član predsjedništva Bokserskog saveza i predsjednik kluba borilačkih sportova iz Banovića. Drugo plasirani srebrna medalja Mirko Filipović, reprezentativac Hrvatske, a treće mjesto su osvojili Primislav Dimovski iz Makedonije i Valentin Marinel, šampion Rumunije. Još jedan, da podsjetimo i ponovimo, još jedan veliki uspjeh bosansko-hercegovačkog boksa. Nama sada ostaje da čujemo odluku žirija i da vidimo proglašenje najboljih boksera na 5. međunarodnom turniru u amaterskom boksu Memorijal Hakija Turajlić. Peti memorijalni turnir u boksu Hakija Turajlić Sarajevo 99. Očekuje se proglašenje najboljih boksera na ovom turniru. Specijalni žiri je proglasio za najborbenijeg boksera Halida Ranicu, člana bokserskog kluba Zlatni Ljiljani iz Sarajeva. Najbolji domaći bokser je Enes Peštek, bokser koji je savladao trojicu protivnika na ovom turniru. Da podsjetimo, Enes Peštek je pobjedio nokautom atraktivno Velimira Listeša iz Hrvatske. Zatim je savladao prošlogodišnjeg osvajača ovog trofeja i reprezentativca Esmira Kukića i večeras je pobjedio šampiona Bugarske Ivajla Bojinova u jednoj izvanrednoj borbi odlukom sudija 7:5. Najbolji tehničar je hrvatski reprezentativac Stipe Drviš koji je uspio pobjediti našeg Izita Mrkulića, zatim Emila Krasteva iz Bugarske i u finalu Francuza Henrika Tahijata i u finalu je demonstrirao najbolju tehniku. Evo vidimo najbolji domaći, najborbeniji domaći bokser Halid Ranica je primio od doktora profesora Dževada Rebice i prigodne nagrade, a Emil Zečev, predsjednik Evropske amaterske bokserske asocijacije, će uručiti i nagradu najboljem domaćem bokseru i ovo je jedno veliko priznanje za člana bokserskog kluba Ilidža da primi nagradu iz ruku Emila Zečeva, predsjednika Evropske bokserske asocijacije. Trenutak kada Emil Zečev predaje Enesu Pešteku, sarajevskom policajcu i najboljem domaćem bokseru nagradu. Ostaje još da vidimo ko je najborbeniji par, a to su
Filip Palić i Mirsad Majstorić. Mirsad Majstorić, sjajan uspjeh na ovom turniru. Da podsjetimo, on je pobjedio glavom i bradom Olega Krutka iz Ukrajine, zatim Inala Musara iz Francuske i Filipa Palića u izvanrednoj borbi u finalu. Veliki uspjeh Mirsada Majstorića i veliko je pitanje zašto nije Majstorić proglašeni najuspješnijim bokserom ovog turnira. Ostaje da vidimo i proglašenje pobjednika. Proglašenje najborbenijeg para, priznanja dvojici boksera Mirsadu Majstoriću i Filipu Paliću, najborbenijim bokserima na 5. međunarodnom turniru u amaterskom boksu Memorijal Hakija Turajlić, uručuje gospođa Jasna Turajlić, supruga Ravetko i potpredsjednika vlade Bosne i Hercegovine Hakija Turajlića. Ostaje da na ring izađe još i najbolji tehničar, gospođa Jasna Turajlić, dodjeljuje penale najborbenijim bokserima ovog turnira, a evo izvanično proglašenja Stipe Drviša za najboljeg tehničara. Njemu će nagradu predati gospodin Muhidin Mulatić, predsjednik Bokserskog saveza Bosne i Hercegovine, čovjek koji je možda i najzaslužniji za organizaciju ovog velikog međunarodnog turnira, sigurno najvećeg turnira u našoj zemlji, koji je organizovan ne samo poslije rata, nego inače jednog bokserskog međunarodnog turnira koji je ikada organizovan u Bosni i Hercegovini. Najbolji bokser Memorijala je Jasmin Sejdinović, član bokserskog kluba iz Barovića, bokser koji je pobjedio dvojicu boksera Primislava Dimovskog iz Makedonije u polufinalu i večeras odlukom sudije 8:5 Mirka Filipovića, šampiona Hrvatske. Priznanje i nagradu će uručiti Mirsad Salkić, ministar energetike, industrije i rudarstva u vladi Federacije Bosne i Hercegovine i član organizacionog odbora ovog turnira. On uručuje veliki PR i u ime predsjednika organizacionog odbora ovog turnira, premijera vlade Bosne i Hercegovine Etrema Bičakčića. Evo vidimo na našim ekranima Jasmina Sejdinovića, koji je u izvanrednoj borbi pobjedio Mirka Filipovića i odlukom specijalnog žirija proglašen je za najboljeg boksera na ovom turniru i nosioca velikog trofeja. Poštovani gledalci, toliko sa 5. međunarodnog turnira u amaterskom boksu.